Dragi posjetioci, dragi roditelji, dragi naši prijatelji, dobra vam večer. Ja sam Jasna Polčić i večeras ću se, na moju veliku radost, družiti sa vama. Večeras smo izuzetno sretni i ponosni jer slavimo rođendan vaše i naše osnovne muzičke škole u Zenici, stoga vas molim za jedan gromoglasan aplauz. Obilježavamo 64 godine postojanja i rada, 64 godine druženja, učenja, sviranja i pjevanja, takmičenja i koncerata. Brojne generacije su završile ovu školu, a hiljade učenika je u njoj steklo osnovna muzička znanja. Jedan broj bivših učenika, sigurni smo, večeras je i tu sa nama, odnosno među vama. Danas su vjerna publika i ponosni roditelji učesnika upravo ovog našeg svečanog koncerta. To je samo potvrda da ova škola radi dobro, radi kvalitetno, radi onako kako treba da rade škole koje djeci otvaraju nove puteve, proširuju znanja, nadograđuju i usavršavaju sposobnosti i nadarenosti, te pružaju priliku da bolje upoznaju sebe, ali i svijet oko sebe. Prije našeg muzičkog programa prozivam profesora Edina Begovića, također jednog od bivših učenika ove škole, danas profesora klarineta, a odnedavno i vršioca dužnosti direktora naše škole, da vas pozdravi i obrati vam se sa nekoliko, naravno, prigodnih riječi. Dobro večer, dobrodošli i hvala što ste se odazvali u velikom broju. Ove godine mi je pripala čast da sa ovog mjesta kažem i nekoliko riječi. Mnogo puta do sada bio sam na ovoj pozornici u ulozi svirača, ali nikad u ulozi govornika. I mogu vam priznati da mi je mnogo lakše svirati nego govoriti. Osnovna muzička škola počela je sa radom još davne 1948. godine, a prva generacija